بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. مسلم وزبيرك حديثة نيغو صحيح اليوم بوت مختصر إزبر إلي سكراتشنا ورزيا 308 حديث od Ebu Darda radijallahu anhu da je rekao: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao je pa smo čuli kako govori: Euzu billahi mink. Ovdje je gore arapski tekst. I onda je, znači, rekao: utječem se Allahu od tebe, a zatim je rekao: El anuke bil anetillah. Tri puta. Proklinjen te Allahovim prokletstvom. Zatim je pružio ruku kao da nešto hvata. Nakon što je završio namaz, upitali smo ga: Allaho poslaniče, čuli smo da nešto govoriš u namazu što prije nismo čuli. Vidjeli smo te da si pružao svoju ruku. Rekao je: došao mi je Allahov neprijatelj, Iblis, sa bakljom i htio je baciti u moje lice. Rekao sam: utječen se Allaho od tebe tri puta, a zatim sam rekao: proklinjem te savršenim Allahovim prokletstvom tri puta, pa je otišao. Zatim sam htio da ga uhvatim. Ovdje vidimo kako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad uradi nešto što se njemu desi. Znači, nama se nije desilo. Tebi se nije desilo da ti je došao Iblis da ti baci baklju u lice, tako da mi nećemo pokretati ovako ruke, niti ćemo spominjati ove riječi u namazu, jer da je to propisan da se radi, to bi radili ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, to bi došlo do nas. Nego to je taj put tad uradio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Oni su pitali zašto i on im je rekao, objasnio zašto je to uradio. Tako isto ono da se zabije drvo u kabur da olakša azab, to isto samo on uradio taj put u toj situaciji, a ne da mi radimo to, jeli, do sudnjeg dana. Tako isto ovdje ovaj događaj. Nastavlja dalje u hadisu i kaže: tako mi je Allah, da nije dove našeg brata Sulejmana, on bi osvanuo svezan i s njim bi se igrala medinska djeca. Sulejman a.s., kao što znamo iz Kur'ana, učio je dovu, misli se na ovaj ajt: gospodaru moj, rekao je, oprosti mi i daruj mi vlast kakvu niko osim mene neće imati. Ti u istinu bogato daruješ. I sure Sad 35. ajt. To bi bilo to. To bi bila ta dova Sulejman a.s. na koju je Muhammed s.a.v. mislio. Dalje. Sljedeći hadis. Vidimo ovdje kad se kaže Allahov neprijatelj, pa ide Allahov neprijatelj Iblis. Kasnije se može zaključiti da su neki muslimani u kasnijim generacijama govorili Allahov neprijatelj, pa da možda nisu misli time tekfir. Ali time se misli na tekfir. Ispravno, šerijatski je da se, kad se kaže Allahov neprijatelj, da se odnosi na tekfir toga, iako neki govore te riječi, a ne misle tako. A tako se ne može govoriti, osim ako ne misliš da protekfiriš tim riječima čovjeka. Osobu, znači. Dalje, od Ebu Mesuda al-Ensari od Allahu anhu da je rekao: došao nam je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dok smo sjedili sa Sad ibn Ubadetom. Bešir ibn Sad mu je rekao: naredio nam je Allah da donosimo salavat na tebe, Allaho poslaniče, pa kako ćemo ga donositi? Nakon toga je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem zašutio toliko da smo poželili da ga nije ni upitao. A zatim je rekao, ovdje je tekst na arapskom salavata: Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema salajte ala ali Ibrahime wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema barakta ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. To je jedna od dova, jedan način donošenja salavata. Znači, da Allah subhanahu wa ta'ala blagoslovi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A mi od ovoga imamo nagradu, jel, za ovaj ibadet, za ovaj izgovor i za podsjećanje na Teuhid i na Ibrahim a.s. i na odabrane porodice, Ehlul Bejt od Muhammeda s.a.v. i Ehlul Bejt od Ibrahim a.s.
On se spominje u Kur'anu Ehlul Bejt od Ibrahima alejhiselam. Pa je ovo jedan od načina, ako neko kaže odakle je sad ovo, ova riječ, sa dodatkom, fil alemin, kažemo ima. Ima, samo treba čitati više hadise. Prevod značenja, Allahu moj, blagoslovi Muhameda i njegov porod, kao što si blagoslovio Ibrahimov porod, znači porodicu isto. Allahu moj, daj bereket Muhammedu i porodu njegovu kao što si dao Ibrahimovom porodu, među svjetovima u istinu ti si hvaljen i poštovan. Znači među svjetovima oni su odabrani. I oni lično, a i njihove porodice. I neki od njihovog poroda, i neki iz njihove porodice, jer oni koji su mušici kafiri nisu odabrani, oni će u džehennem. Nemaju nikakvo vodstvo, nikakve prednosti nemaju nad ljudima, nego su najgora stvorenja. Jer mušici kafiri jesu najgora stvorenja. A onda je rekao, selam vam je poznat. Već je nešto objavljeno, znači bilo o donošenju selama. A ima više verzija i dodataka i za selam i za bereket. Znači ovdje piše beričet, to je ono kako kod nas, to je ono bereket. Od Turaka, a sve je li od arabskog jezika uzeto. Od Amir ibn Sada se prenosi da je njegov otac radijallahu anhu rekao, gledao sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako predaje selam. Prvo bi predao selam na desnu pa na lijevu stranu, toliko bi okretao glavu da bi vidio bjelinu njegovih obraza. Ovo nije dokaz da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije imao bradu ili da je bio obrio bradu. Jer ovo je se čovjek tako izrazio, da je vidio obraze. Evo, obrazi su pokriveni bradom. Nije nikako mogao vidjeti bjelinu obraza, jer nisu obrijani bili obrazi. Ali vidio je bjelinu lica, pa ovaj tako se izrazio, tako rekao. Da je Muhammed s.a.v. bio bijele put i to stoji. Ali treba pažljiv bit kad se uzima, jeli, kako su ljudi rekli. Kaže obraza, obrazi nisu bili obrijani, obraze nije mogao vidjeti. Ali vidio bijelinu kože i to da. A onda zavisi šta oni misle, jeli. Nemoj misli da je ono ko što se kod nas prevede, pa ruke na prsima, pa stave ruke skroz ispod vrata. To je pogrešno. Isto tako misli se na čitavu stranu glave, a ne samo na obraz tamo gdje ima brada, gdje nije nikad obrijao bradu. Dalje. Do Džabira radijallahu anhu da je rekao, kada bismo klanjali za Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, govorili bismo, ovo je arapski tekst, govorili smo, kaže, Esselamu alaikum wa rahmetullah, Esselamu alaikum wa rahmetullah. I pokazivali bismo rukama na obje strane. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je upitao, zašto pokazujete svojim rukama? Znači, rukama ne treba. A u drugoj predaji stoji, zašto dižete svoje ruke kao da su repovi uzrujanih konja. Svakom od vas je dovoljno da stavi ruku na stegno i nazove selam svom bratu sa lijeve, to jeste sa desne i sa lijeve strane selam. Znači, ne treba u namazu da se diže ruka koliko se pruža ruka kad se neko selami. Što se tiče namaza, dovoljno je znači samo se okrenuti, a ne i dizati i mahati rukama. Ovi svi pokreti iz namaza što ljudi rade pogrešno, upoređeni su sa primjerima životinja. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dava primjer, znači da se ne spuštaju, znači, podlaktice na zemlju kao kod psa, da ne kljuca čovjek kao ptica, ono između, da ne maše rukama, znači kao konj, da ne gleda glavom kad se vrati sa rukua, da ne bi bila pretvorena u magareću i sve tako. Da se ne spušta kod deva, znači sve primjeri iz života, kako su oni znali iz životinja okolo njih, da im se približi što bolje. I tako dalje. To su neki primjeri
od Verada, a on je bio oslobođen rob Mugire ibn Šubeta, da je rekao. Mugire ibn Šube napisao je Muavi da je Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi završio namaz i predao selam, učio. Ovdje je dova. La ilaha illallah wahdehu la sharike leh, lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ovdje je, nažalost, ono malo slabi oštampano, ali doće vrijeme, kao što sam rekao, inša Allah, kad će biti ovo bolje oštampano, pa ćemo o tome govoriti detaljnije. Allahumma la manja lima atajte, wa la mu'tija lima mena'te, wa la jenfa'u dhal jaddi minke l jadd. Prevodu značenja. Nema drugog Boga osim Allaha. On je jedini i nema sudruga. Njemu pripada vlast i hvala i on je svemoćan. Allahu moj, ne može niko spriječiti ono što si ti dao. Niti ko može dati ono što si ti spriječio. Bogataš i ugledniku, njegovo bogatstvo i ugled neće koristiti kod tebe. Sada komentari na ovo što je prije bilo. Na ovo kaže Rahmetullah pod jedan i pod dva uzrani konji. Kaže ovako. Dodatak u berekatu prilikom predavanja selama na desnu stranu prenesen je vjerodostojno putem hadisa od Vajla ibn Huđa kod Ebu Davuda i kod hadisa od Ibn Mesuda, a Tajalis i drugi zabilježili. Zato se nemoj zavaravati onim što je u komentaru gdje je negirao to sljedeće nevevija. Hafiz hadisa ibn Hađir kaže da je dodatak vjerodostojan. Ne samo to, nego i ovaj jedan što je pisao u knjigu i komentarisao ovo, on je našao jednu verziju hadijske zbirke gdje ima samo na jednu stranu u Eberekatu, a u stvari ima na oba dvije strane. Ja sam to vidio, to ima u hadijskoj zbirci, nego do njega je došao to gdje je pogrešno oštampano bilo ili je napisao tako knjigu, onda je držao taj stav donekle dok mu biće neko nije rekao došao si do te pogrešno oštampane zbirke, na oba dvije strane ima u Eberekatu. I stvarno kad se pogleda, to će biti. Baš nek pogledaju kod Ebu Davuda pa će biti, znači, dodatak. Ne da ima na jednu stranu da to nije novotarija, nego na oba dvije strane treba. Tako da to na jednom mjestu gdje se spominje samo na jednu stranu, to je znači ispravno, samo što je otpalo i na lijevu stranu, da se tako kaže. E to bi bilo to. Pa je ovaj u komentaru rekao da je tu promašio, previdio nevovi, a mi kažemo, ja kažem i on je isto promašio jer ima na oba dvije strane. Pogledajte hadijsku zbirku. Dalje, što se tiče ovo kao mahanje repom kao kod konja, kaže spomenuto dizanje odnosi se na pokazivanje rukama prilikom predaje selama na desnu i lijevu stranu, kao što se jasno vidi iz konteksta, to jeste i iz teksta hadisa. Od musibeta je da neke hanefije dokazuju ovim hadisom da se ne dižu ruke prilikom rukua i dizanja snijega, koji je mutevatir, znači predaja prenesena od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, toliko načina i toliko ljudi prenosi da je nemoguće da se dogovore, ne laži. Znači najvjerodostojnije predaje što mogu da budu. Kada Allah pomogne, osim toga ova predaja ima dodatak smirite se u namazu, pa je bolje bilo da je ovdje spomenuo, ali pisac je odlučio da je spomenu u potpunosti u posebnom poglavlju. Treba doći, znači, pod brojem 331. Dalje, od Ibn Abasa, da je rekao, znali bismo po učenju tekbira kad je završetak namaza Allahovog poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Ove predaje se ovako spominju i neki čak govore, znači, kad se preda selam, da treba reći Allahu ekber. Jer kaže, znali bismo po učenju tekbira kad je završen namaz Allahov poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Neki ovo ne uvrstavaju, one zikrove, poslije namaza, nego misle da je to došlo kasnije. Da to ne dolazi odmah kad čovjek predaje selam da kaže Allahu ekber, pa onda govori stagfirullah i počinje oni poznati, jeli, zikrovi poslije namaza. Pa zbog toga ovi neki nisu ubacili, neki su bazirano ovome rekli reci odmah tekbir. Tako da misle da je ovo Ibn Abbas čuo ili da je to nije direktno poslije predaje selama. Zbog toga se to ne nalazi u brojnim ili u većini ovih zbirki koji navode zikrove poslije namaza, a sve ono direktno uzeto iz ajeta i iz hadisa. Ali prvenstveno više je tu teksta, jel, hadijskog. Od Ebu Hurera
radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko na kraju svakog namaza kaže 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah i 33 puta Allahu ekber, i to je 99, pa izgovori la ilaha illallahu wahdahu la sharika leh, lehul mulku wa lehul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, tako namirujući na stotinu, oprostit će mu se grijesi, pa makar ih bilo koliko morske pjene. Ovdje je tekst, znači, hadisa. Pošto je već prije spomenuto, ja sam odmah rekao, jel, izgovorio, pa evo ovdje sad ako hoće. Iako, kao što sam rekao, nije ovo baš mjesto da se sada hifsiraju dove. Ali vidimo da su ovi što su prevodili imali obzira i za to, jel. Zato kad čitaš knjigu, možeš da pauziraš pa da gledaš u to 10, 15, 20 minuta, sa, 2, 3, koliko ti je potrebno da to hifsiraš. Oni su opet transkripcijom napisali, pa donekle i to pomaže. Mada, mora se naučiti svako ovo slovo, jel, na arapskom jeziku. Ovo je samo za prvu pomoć. Dalje, od Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu, da je rekao, neka niko od vas ne ostavlja kod sebe prostora šeitanu smatrajući da mu je dužnost da se okreće nakon namaza na desnu stranu. Vidio sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se najžešće okreće na lijevu stranu. Znači, ne ostavlja se prostor šeitanu. Neki kažu ono, pa ako spojimo ruke i noge, ono kao proće između noga šeitan. To je šprdačina od tih sektaša, mezhebaša, partijaša. Ne prolazi šeitan onako kao što ti misliš. I nije problem to. Problem je što stane šeitan između tebe i tvoga brata muslimana i u safu, i kad završite klanjati. Tu gdje se ne spajaju, jeli, safovi. A to što prolazi šeitan između noga, ne prolazi šeitan ako već tako misle, ako tako filozofiraju. Nije bitno to. Tu sprečava šeitan da ne stane između tebe i tvoga brata po vjeru. A to što prolazi između tvojih noga, nema veze. To je manje bitno. To, od toga se ne može pobjeći. Da šeitan napada, znači, i tebe, i mene, i svakog muslimana. Evo, pokušao je sa bakljom da baci u lice Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem iblis, još u namaza, to vidjeli smo sada. Naveo sam malo prije hadis. Ali ono što je od nas, što mi možemo. Možemo, znači, da ne dozvolimo šeitan da stane među nas i naše braće i sestara po vjeri. To možemo. A da mi izbjegnemo da nas napada šeitan, to ne može. To se neće desiti. I haram je i traži to u dovi, jer je to određeno da će se desavati do sudnjega dana. I kao što znamo iz hadisa, da svaki čovjek ima šeitana koji ga prati i navodi ga na loše djelo. Znači, ima ga čovjek. Prema tome ne može se tražiti to što je već određeno da ne bude tako. To su zabranjene dove. To je jasno onome kome je jasno. Jel? Dalje, od Ebu Mesuda al-Ensari radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, neka imam bude koji je najznaniji u Allahovoj knjizi. Najznaniji ne znači samo hifz, ko zna najviše na pamet. Mora da to zna ispravno i učiti. Onda da je pobožan, da je dobar čovjek, da ga musliman donekle vole. Znamo po hadisu. Tako da ne uznemirava tako ljude. Onda ima bitnost i držanje toga. Vidiš debelog, obrijanoga šejka da stane ispred tebe. Nije to isto ko neki što zna manje od njega, ali zna ispravno da uči i dobar čovjek. Nije imam, nije vodstvo samo imat najviše znanja. Kako to znamo? Pa nije to jedino što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao. Treba čovjek i da ne bude debeo, da ne pretjeruje u hrani. I haram da se brije. I tako dalje. I haram da mu nogavice budu do poda. I takav hođusija stane ispred tebe. To je sve pogrešno. Kaže, ako u tome budu jednaki, neka imam bude koji je učeniji u sunetu. E tu se razlikuje. Ovo je dokaz. Učeni u sunetu. Ovi, niko od ovih nije učen u sunetu. Niti ih to interesuje. Nego Kur'an mogu lakše da prodaju nego poznavanje hadisa, zato hadisa i ne izučavaju. Kaže, ako i u tome budu isti, neka imam bude koji je prvi učinio hidžu. Ako i u tome budu isti, neka imam bude koji je prvi primio islam. Znači, što prije prihvati islam, to bolje. Nije dozvoljeno čovjeku da bude imam drugom gdje on ima vlast, niti mu je dozvoljeno da u tuđoj kući sjedi na domaćinovom odabranom mjestu, osim sa njegovom dozvolom. Vidimo koliko ovdje ima, znači, dijelova, a ovo sam svakako i prije objašnjavao. Znači, ko učini hidžu prije, taj je bolji. Ne mora znaći da će im kraj biti isti. Ne mora znaći da nema nikakvog dobra u ovome drugom. Ne spominje se to u hadisu. Samo ima neke stvari što se prije učine.
To znamo iz Kur'ana. Nisu isti oni koji su u početku davali sadaku i trošili metak na Allahovom putu i borili se. Ko oni što dođu kasnije? Oni prvi su bolji, jer je njima bilo i teže. Od El-Bera radijallahu anhu se prenosi da su, kada bi klanjali sa Allahovim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, činili ruku kada i on. Kada bi podigao glavu sa ruku i rekao sam ja Allahu liman hamide, mi bismo stajali sve dok ne bismo vidjeli da je svoje lice stavio na zemlju. Nakon toga mi bismo ga slijedili, znači sačekali bi. Dotle ne bi, znači, odmah išli, pogotovo, znači, nego pusti se da završi, znači, jedan dio namaza, jedna radnja da se završi, znači, dizanje sa rukua, pa sačekaš, kad se on potpuno digne, onda se i ti digneš. A ne da ga pretekneš, niti da to radiš u isto vrijeme kad imam radi. A u rivajetu isto, umjesto islam, i stoji, znači, i po godinama. Nekad se dava prednosti starijem, što se tiče ko će biti imam, to je ono od gore. Hadis od prije. Dalje, Debu Mesud al-Ensarija također da je rekao, neki čovjek došao je Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, ja ne prisustvujem sabah namazu zbog toga što taj dulju namazu. Nisam vidio da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem ikada toliko naljutio prilikom savjetovanja kao što se tada naljutio. Rekao je, o ljudi, među vama ima oni koji odgone od vjere. Zato ko od vas bude imam, neka skrati, jer za njim ima starih, slabih i osoba sa nekom potrebom. Pa da ne bi čovjek tjerao ljude od vjere, da ne bi, znači, pretjerao, onda moraš da paziš ovo što se tiče farza, fardova, što svak mora da klanja, to mora da bude kraće. A ti ako hoćeš da klanja za sebe, može slobodno satima, nije problem. I zato što ovo svi moraju da klanjaju, pa ima i starih i slabih i osoba s nekom potrebom. A što se tiče teravije i onoga noćnog namaza, u zadnjih 10 dana, to jeste noći Ramazana, tu nema skraćivanja. Za teraviju se mora proučiti čitav Kur'an i za onih 9 ili 10 noći mora se proučiti također čitav Kur'an. To je u normalnim uvjetima, u normalnim uslima. Kad već hoće, treba toliko da uči. Kad pita koliko, treba toliko. Inače nije to vađib, ne mora nikako da klanja. Ali ako već hoće kako treba, bazirano po sunetu, treba, znači, da prouče čitav Kur'an. E to bi bilo to. Pa tu nema skraćivanja, neko da kaže, znaš, ima starih, ima slabih, ima onih s potrebom. A tu se ne može skratiti. Nema tu, to su na file. Neće se radi nekih starih ili slabih i onih s potrebom. Jer posunja se da je taj stari neki genjac, da je ta slaba osoba neki pokvarenjak slabog srca, slabog imana. A da ima potrebu gramizivo za dunjalukom. Hoće da mu se upiše da je otklanio, ali da to se brzo sklepa. Nema to, tu nema skraćivanja. Na farzovima mora. A na ovome nema. Kaže, neka skrati učenje, to jeste nakon fatihe. I neće učiti prebrzo. Nego će učiti, znači, i manje, a neće prebrzo učiti. Da promijeni pravila teđvida, to je haram. Dalje, sljedeći hadis od Ubejdullaha ibn Abdillaha, da je rekao, došao sam kod Aiše radijallahu anha i rekao joj, zar mi nećeš nešto ispričati o bolesti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Rekla je, hoću. Pogoršalo se poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem stanje, pa je upitao jesu li ljudi klanjali. Rekli smo mu, nisu, tebe čekaju, Allaho poslaniče. Rekao je, stavite mi vodu u posudu, pa smo pripremili vodu, okupao se i htio da ustane, ali se on je svijestio. Kada je došao sebi, upitao, jesu li ljudi klanjali. Rekli smo, nisu, čekaju tebe, Allaho poslaniče. Rekao je, stavite mi vodu u posudu. Što smo ju uradili, okupao se i htio da ustane, ali se on je svijestio. Ovo vidimo da se i nam ovako dešava i dešavalo se Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek ima, znači, nadu da će moći, da će imati snage i onda ne može. Znači, i onesvijesti se, čak je toliko slab da se i onesvijesti. Tako se dešavali nama i Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Znači, mi vidimo kako Allah subhanahu wa ta'ala dava snagu, kako mi ne znamo, niti poznajemo sebe, ni svoje tijelo, iako smo živjeli toliko i toliko godina. Ne znamo gdje nam je granica fizička, kada ćemo se strušiti ili onesvijesti. Kada se osvijestio, upitao, znači, već treći put, jesu li ljudi klanjali? Rekli smo, nisu, čekaju tebe, Allaho poslaniče. Rekao je, stavite mi vodu u posudu. Stavili smo vodu pa se okupao. Pokušao je da ustane, ali se on osvijestio. Kada se osvijestio, upitao, jesu li ljudi klanjali? Rekli smo, nisu, tebe čekaju, Allaho poslaniče. Ljudi su se okupili u mesdžidu i čekali Allaho poslanika sallallahu alejhi ve sellem da dođe na jaciju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada je poslao po Ebu Bekra da klanja kao imam. Došao mu je zaslanik Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao, naređuje ti Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da klanjaš ljudima.
Ebu Bekr je bio sažaljiv čovjek pa je rekao: Omere, klanjaj ljudima. Omer je na to uzvratio: ti imaš veće pravo na to. Ebu Bekr je to prihvatio i klanjao kao imam tih dana. Znači ovdje ima razni rivajta. Ima rivajta da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao Ajši da kaže Ebu Bekru da predvodi namaz. Pa je ona rekla Hafsi, reci ti Omeru da klanja namaz jer je moj babo sažaljiv čovjek. Pa ih je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem napao kasnije i rekao: vi ste žene kao što, žene što su prevarile Jusuf alejhi selam. Dobili ste naredbu, nešto vam je rečeno, vi mijenjate sad to. Rečeno vam je kome će šeći da predvodi namaz, a vi ste rekli tako i tako. Pa su se kasnije svađale i Hafsa i Aisha radi toga događaja i tako dalje. Znači ovdje je sad da je Ebu Bekr rekao Omeru, dodatak neki ovdje, ovo je znači drugčije nego što se spominje u njim drugim rivajetima. Tako da sada ovdje postavlja se pitanje, kad kaže ko je ovdje izaslanik, izaslanik poslana je bila Aisha radijallahu anha da kaže. Ovdje ne kažu ko je izaslanik. Tako da, ili ovdje slabo, jer se suprotstavlja ostalim hadisima, ili ovo znači može se nekako objasniti shodno sa svim onim. Znači da je izaslanik Aisha, ali onda da Ebu Bekr kaže Omer uklanja ljudima, to se ne prenosi tamo, to se ovdje prenosi. Znači sve ne može biti. Znači sahih ovdje, neko ovdje pobrkao, pogriješio, zato što se ovaj događaj desio samo jednom, pa nemoguće da Ebu Bekr kaže Omeru, a s druge strane da Aisha ne kaže Ebu Bekru, nego da kaže Hafsi, pa da Hafsa kaže Omeru, pa da, znači ovo se ne može nikako uklopiti, ja ne znam kako da se ovo uklopi sve, da bude ovo sve sahih, ali događaj je tačan i to je poznato. Ali ko je kad kome rekao, to se ne mogu nikako to da uklopim ovdje, da sve to bude sahih i ovdje i tamo, u drugim rivajetima, u drugim hadijskim zbirkama. Ebu Bekr je to prihvatio i klanjao kao imam tih dana. Nakon toga se Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem osjećao bolje, pa izašao uz pomoć dva čovjeka, od kojih je jedan bio Abbas, da bi klanjao podne namaz. Ebu Bekr je već bio u namazu i imamio. Kada ga Ebu Bekr primijetio, počeo je da se izmiče, to jeste počeo da se povuče nazad da bi dao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem da predvodi namaz. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao mu je znak da se ne izmiče. Rekao je dvojici ljudi s kojima je došao da ga posade pored Ebu Bekra, pa su ga posadili, znači postavili ga pored Ebu Bekra, radijallahu anhu, klanjao je stojeći za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, ljudi su klanjali za Ebu Bekrom, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao je sjedeći, znači klanjaš kako možeš, ako možeš sjedeći, a imam se slijedi, ono, navodili smo hadisa, ako imam klanja sjedeći, ako je bolestan, onda će svi drugi klanjati za njim sjedeći. I vidimo kako je pokušao Ebu Bekr radijallahu anhu, znači ovo je posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da se povuče. Danas ako bi zakasnio neki imam, neće se niko povlačiti, pogotovo ako su klanjali jedan dio namaza, na primjer jedan rekat ili dva, onda ne može nikako, jer se imam mora slijediti, onda ovi napuštao imama, to je već kasno, znači nema tu. A ovdje može biti, znači da je tek bio počeo namaz, početak namaza, a može biti da je posebnost Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem svakako. Tako da nije isto vodstvo, znači imamet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i nekoga drugoga. Dalje, od Ubejdullaha da je rekao, došao sam kod Ibn Abasa i rekao mu, hoćeš li da ti ispričam šta mi je ispričala Aisha o poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem bolesti. Rekao, ispričaj. Ispričao sam mu njeno kazivanje, ništa od toga nije porekao, osim što je upitao je li ti imenovala drugog čovjeka koji je bio sa Abasom. Znači koji je ono pomagao, koji se oslanjao na koga se poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslanjao. Kaže, rekao sam nije. Rekao je, to je bio Alija. Znači, bio je to Alija i Abbas. A što se tiče ovoga ovako rivajta, znači, rekao sam ko je šta kome rekao, to se ne poklapa sa svim hadisima. Pa ili je ovo ovdje ovako kao što je bilo, ili je po svim onim drugim zbirkama. Dalje, od Mughira ibn Šubeta, koji je učestvovao sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u bici na Tebuku, kaže, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo da obavi nuždu prije sabah namaza, pa sam za njim ponio posudu sa vodom. Znači da mu pospe kasnije kada uzme abdest. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao do mene, počeo sam mu iz posude polijevati na ruke. Oprao ih je 3 puta, zatim je oprao lice i počeo je vaditi ruke iz džubeta. Rukavi njegovog džubeta, znači ogrtača, bili su tijesni, pa je ruke izvukao iz njih, a podlaktice izvadio ispod džubeta i oprao ih. Nakon toga je potro po svom
to jeste po svojim mestvama i krenuo ovdje, znači svoj, vidimo da je otpalo u štampanju, tako da je ovdje potrao po svojim mestvama i krenuo. Krenuo sam s njim. Zatekli smo ljude koji su izabrali Abdurrahmana ibn Aufa da im bude imam. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao na jedan rekat, klanjao je s ljudima zadnji rekat, pa nakon što je Abdurrahman ibn Auf predao selam, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao je da upotpuni svoj namaz. To je zbunilo ljude pa su intenzivirali izgovaranje subhanallah. Kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio namaz, okrenuo im se i rekao: "Lijepo ste postupili." Ili je rekao: "Ispravno ste postupili." Zavide za ovdje sada fali ovaj riječ. Rekao im je, znači, kao što prevode ovdje, lijepo ste postupili, kada sabtom, znači, pogodili ste. Kaže, zavideći im što su klanjali namaz u prvom namaskom vremenu. Na to se hoće odnositi ovdje. To bi bio 320. hadis. Znači, pravilno ste postupili, zavideći im što su svoj namaz obavili na vrijeme, znači ispravno je tako. Mislim, mogli su i sačekati, nije to nikakav problem bio. To je bilo, znači, na putovanju. Tu se može i, kao što vidimo, to je bilo na putovanju, tako da, evo vidimo da se ne čeka tu, ako je već, na primjer, proučen ikamet ili nešto, onda se ne čeka, a vidimo, ovo objašnjava, znači, kad su jedan rekat klanjali da se nije trebalo, znači da se ne povlači, nego i ono što je činio onda Ebu Bekr radijallahu anhu, mora se shvatiti da je to bilo, znači, još dok nije ni prvi rekat završio, pa se tada i mogao istići, povući, jel, ono, kad se htio povući da Muhammed s.a.v. uzme mjesto imama u namazu. A vidimo ovdje, kad je već jedan rekat klanjan, onda se ne pušta, jel, onda ne može se pustiti da ima vodi, onda bi bilo više rekata, jel. I ovo je ona zavist dozvoljena, da znači da ne nestane blagodat ljudi, nego da i sam čovjek to može da učini, da uradi. To tako treba shvatiti. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je rekao, došao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem neki slijepac i rekao: "Allahov poslanice, ja zaista nemam vodiča koji bi me vodio u mesdžid." Zatražio da Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem dozvoli da klanja u svojoj kući. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu dozvoli, ali nakon što slijepac krenu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga pozva i upita: "Čuješ li ti poziv na namaz?" Odgovorio je: "Čujem." Rekao je: "Onda se odazovi." Znači, ako se čuje zvuk ezana, dokle dopire, taj se čovjek treba odazvati na taj i taj mesdžid. Znači, to je minimalac, i to ako je čovjek slijep. A ako nije slijep, onda i više. Ali ako je slijep, znači, ako nema vodiča, na toliki put da se odazove. Normalno ima razni vrsta slijepila, jer skoro niko nije slijep da ne vidi razlike među dana i noći, da se neke konture ne mogu tu razlikovati, onda vas da ima neko odatle što ide na namaz, ima vas da ljudi koji će ga poves svakako, jel? Ali znači ovdje bez onog zvučnika dokle dopre glas ezana. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu se prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Namaz u džematu je 25 puta bolji od namaza nekog od vas ko klanja pojedinačno." Namaz u džematu je od poslanikova sallallahu alejhi ve sellem puta iz ovoga poglavlja, a Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu je rekao: "Od nas je sa ili od nas je s namaza izostajao samo licemjer, odnosno munafik, čije licemjerstvo je bilo poznato, ili bolesnik, a ako je bio bolesnik, dolazio bi uz pomoć dvojice na namaz." Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Bi nas podučavao putevima upute, od tih puteva je i namaz u mesdžidu u kojoj, to jeste u džami ili u mesdžidu u kome se uči ezan." Znači, ovo bolesnik da dođe, onaj koji, recimo, ima neku fizičku povredu, a ne onaj koji ima neku zaraznu bolest, taj ne smije da dođe. Da ne bi zarazio ostale ljude. To su poznati oni propisi karantine iz islama, detaljno sam o tome prije govorio kad sam navodio hadisa iz toga poglavlja. A, znači, munafik ostavlja namaz u džematu, samo to,
a neko što ovi mezhebaši govore, složila se ulema, da ne treba klanjati namaz u džematu, pa smo ih zbog toga protekvirili. To su teroristi, satanisti, koji lažu na Kur'an, lažu na hadis, i tako dalje. Vidimo da se svaka njihova fetva, pogotovo ti njihovi tamo, govori iz njihovi čitaba, starih tamo, i pogotovo ta njihovi džihad, sve se suprotstavlja ajtima i hadisima. Zbog toga smo i protekvirili. Bave se džihadom, ostavljajući Kur'an i hadis. Sve su to mušici kafiri. Neko im mora stati na put da ih zaustavi i mora reći da su to taki. Zato se treba često to spominjati, a ne okolo koleći. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čovjekov namaz u džematu vrijedniji od namaza u njegovoj kući i pijaci za 20 i nekoliko puta. Jer kada neko od vas abdesti u ljepša abdest, a zatim dođe u mesdžid nemajući na umu ništa osim namaza i ne želeći ništa osim namaza, sa svakim korakom podiže mu se deređa i briše grijeh, sve dok ne uđe u mesdžid. Ima znači i više nijetova, što znamo iz Kur'ana, iz hadisa, ima i više nijetova, može čovjek da ima, da jedan drugi ne poništavaju. Ako čovjek ide u mesdžid radi namaza, pa radi nagrade za toga namaza, pa radi predavanja koga će isto čuti u mesdžidu, jer inače ide na namaz tu, inače, i onda je čuo još da će biti neki ders tu da posluša, onda ide radi toga. Ili da će biti namaz, pa posle toga bit će velima, na primjer, bit će pozvanje, jeli, na veselje povodom ženitbe u mesdžidu, pa iće i na to, pa će biti neki trening u mesdžidu, iće i na to. Znači, može pomiješati te nijetove koji se ne suprotstavljaju jedan drugom i svaki od njih povlači iskreno, znači, i davanje nagrade od Allaha subhanahu wa ta'ala za ta djela. Pa kaže dalje, kada uđe u mesdžid, smatra će se da je u namazu sve dok je njime zaokupljen. Meleki traže oprosta za klanjača sve dok sjedi na mjestu na kom je klanjao, govoreći: Allahu smiluj mu se, Allahu oprosti mu, primi mu, Allahu pokajanje. Ta njihova molba traje sve dok ne pogriješi ili ne pokvari abdest. A što se tiče da klanja tamo na pijaci, to jeste da sam klanja. Imaju oni neki tamo u radnji svoje se zaključa, pa na brzinu klanja da ne bi mu prošla minuta jedna biznisa, ne bi li onim pokvarnjacima što ne klanjaju u džematu ili onim otpadnicima tamo da bi uspio nešto da ušićari, da proda što prije. Jer ima ovih što ne klanjaju, pa onda kad nema ljudi, kad nema gužve, požure da nešto ušićare i tako dalje. Pa ne samo da to ne može, nego je to i haram, to je zabranjeno i tako dalje. Od Abdurrahmana ibn Ebi Amrete da je rekao: Osman radijallahu anhu je ušao u mesdžid poslije akşam namaza. Sjeo je sam, pa sam i ja sjeo do njega. Obratio mi se: bratiću, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: ko klanja jaciju u džematu, kao da je klanjao pola noći, a ko klanja još i sabah u džematu, kao da je klanjao cijelu noć. To je znači vrijednost klanjanja ovih namaza u džematu. A vrijednost salatul asr, znači ikindije namaza, se ne spominje, a vrijednost je još veća od ovoga, jer je to najvažniji namaz za klanjanje u džematu, salatul asr. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najteži namazi za licemjere su sabah i jacija. Znači, munafiku je najteže doći na salatul iša i salatul fejr. Kada bi znali šta je o njima, reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dalje, došli bi da ih klanjaju pa makar pužući. Razmišljao sam da naredim da se prouči ezan, a zatim i kamet, a potom da naredim nekom čovjeku da klanja kao imam, a da ja krenem s ljudima koji bi ponijeli sa sobom snopove drva i odem do onih koji ne prisustvuju namazu i da ih spalim zajedno s njihovim kućama. Vidimo kako su kafirni što ne klanjaju, a vidimo kolika je prijetnja onima što bi klanjali kući, a ne bi došli u meći da klanjaju. Znači, da se spale. U drugoj predaji dodaje se: kada bi neki od njih znao da će naći debelu kost, došao bi na nju, to jeste na jaciju. Ja sam navodio dosta primjera iz života direktno, gdje su mesdžidi puni, po stotine ljudi dođe i dobili su kupone samo da bi džaba mogli jesti. Ima takih internacionalnih satanskih balija, balija naših, oni domaći, internacionalnih tih balija, to su ti pokvarnjaci se mogu pretvarati na debelu kost, na bilo šta, ako ima obrok jedan doće, iako nije niko gladan, iako ima para, iako nije potrebno. To je sve, znači, njihovo pretvaranje, laganje i varanje. Ne mogu oni doći tramvajem, ne mogu oni putovati autobusom. A dođu u sred ljeta i
satima sjede svaki dan u mjestu da ne bi slučajno promašili, da ne bi slučajno neko prije njih stao u red tamo da dobije neki obrok, a sve, znači, imaju svi pare, nema i na ulici, ne, mislim, sve se može kupiti, nije ništa posebno što se tiče hrane, ništa, ali vidimo koliko se može, ali koja je to pogana koja se pretvara, zato nije ovo žestoko rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko misli da je to strogoća i žestina, takav je kafir. Ne smiješ ti optuživati Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem za ono što nije, niti govoriti o Kur'anu i o propisima islamskim ono što nisu. Inače si kafir. Nego to je tako, razmišljao je tako da uradi. Takav je grijeh tih ljudi. Da im se popale kući i oni da se sprže zajedno s njihovim kućama. Jer oni koji ne klanjaju to su mušici kafiri. A koliki je grijeh samo ne doći u mesdžid onome ko može, ko je na određenoj toj daljini gdje čuje ezan i zdrav i sve tako, slijepac mora doći na namaz ako ga čuje, to jest ako čuje poziv za namaz, to jest ako čuje ezan, a ovi ništa. Ali ako se ponudi pare, ako se ponudi nešto u mesdžidu, dotrče odmah, čekaju satima u redu na debelu kost ili na nešto. A vidimo pokvarnjaštvo ti ljudi ovdje kroz hadis razotkriveno je. Od Abdullah ibn Mes'uda da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao onima koji izostaju sa džuma namaza: razmišljao sam da naredim nekome da klanja ljudima, a da ja one koji ne dolaze na džuma namaz spalim zajedno s njihovim kućama. Spomen ovog hadisa u ovom poglavlju nije, kaže, primjera njegovo mjesto u poglavlju o džuma namazu. Nema veze, što nije poglavlje ovdje? Što ne pada ovdje? Kaže, prijetna zbog izostanka iz džamata sa jacija i sabah namaza. Dobro, sabah namaza i jacija, ali i bilo kog drugog namaza. To što se ne govori o džumi, ovdje nije nikakav problem. Ima, izlači se propis i izostavljanje namaza koji se mora klanjati u džematu, a to su svi ovi farzovi, fardovi, ovi vađibi. Znači da ispali s njihovim kućama. Koliko tu ima pokvarnjaštva i nifaka i otpadništva ti ljudi. Taki će ljudi odmah posle smrti Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da otpadnu od vjere. Da budu oni masovni otpadnici. Masovno otpadništvo što se spominje u hadisima i što znamo da se desilo u islamskoj istoriji. To su bili taki koji su skloni. Na koščinu će debelo doći, ali neće doći do mešćida. Ali di će oružje? Di će oružje da ubija muslimane, a neće dat zekat. A onda kad im se nešto desi, evo ko što danas gledamo po čitavom svijetu, ove satane tamo iz Šama i tako dalje. Gdje su da nam pomognu ovo ono? Gdje si ti bio? Gdje si ti bio kad je gorilo i ginulo i kod nas? I kad su ginuli muslimani oko tebe u državama? I kad dan danas se dešava genocid nad muslimanima? Gdje si ti bio da pomogneš? Nego kad se tebi dešava, treba čita svijet, svi da ostave sve tebi da dođu da pomognu. Gdje si ti bio? Pogan tato, sve munafici napuštaju te islamske zemlje, takozvane, da dolaze kod zapadnjaka, divljaka, da bi nešto tamo živili, da bi ušićarili. I hoće da se pomogne, treba nešto, mi ćemo ovo, mi ćemo ono. Pozivaju ljude da ginu, pa kad se završi, se mrš nazad u logore, u svoje zemlje. Tamo vas čekaju kafiri, pripremljeni logori za vas. Da im neko pomogne, što nam je pomoglo? Gdje si ti bio? Napuštaš zemlju, tražiš tamo, ti si munafik, otpadnik, dezerter. Dobio si šansu da gradiš islamsku državu, ti pobjegneš. Nećeš to. Hoćeš da živiš s kafirima. To su sve satanisti, to su pagani bili i umiru ko pagani. Evo propisa protiv njih. Dalje. Što se tiče olakšice u vezi izostanka iz džemata zbog opravdanog razloga. Već je, kaže, spomenut hadis pod brojem 14. Pa ovdje neće da ga spomene. Ja ću se vratiti. Ja imam knjigu koja nije identična. Ovo je jedan druga vrsta prevoda. Ali od istog je učenjaka skraćeno. Pa to je ovdje se spominje taj hadis od Idbana, ja ću ga navesti, od Mahmud ibn Rabija, prenosi pripovijest koju je čuo od Idbana ibn Malika, da je rekao,
došao sam u Medinu i sreo Itmana, pa ga upitao, čuo sam da si imao nekakav slučaj, on počeo pričati, donekle mi je smetao to što stanujem daleko, pa sam Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem poručio da bi želio da me posjeti i da klanja u mojoj kući, te da mi mjesto na kojem on bude klanjao bude mjesto na kojem ću ja klanjati. Izbilja došao mi je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u posjetu sa još nekoliko ashaba, te klanjao namaz u kući dok su oni međusobno razgovarali. Znači samo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je klanjao. Većina njihova razgovora odnosila se na Malika ibn Džuhšuma. Želili su da poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputi dovu Allahu protiv njega pa da propadne, pa ga zadesi neko zlo. Ipak Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom obavio namaz te rekao, zar on ne svjedoči da nema Boga osim Allaha i da sam ja Allahov vjerovjesnik. Znači samo ovaj dio za namaz, ovo kaže što poručio da bih želio da me posjeti da klanja u mojoj kući, te da mi mjesto na kojem on bude klanjao bude mjesto na kojem ću ja klanjati. A u početak je zato kad donekle što mi je smetalo to što stanijem daleko, pa je to jedini dio što se tiče ovdje olakšica. A ovo dalje što se spominje u hadisu, završit ću čitav hadis, ali ne odnosi se direktno na ovu tematiku. Kaže dalje, on to govori, ali šta mu je u srcu, rekli su mu. To jeste, rekli su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ashabi. Na to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, niko ko svjedoči da nema Boga osim Allaha, te da sam ja Allahov poslanik, neće ući u vatru, niti će ga ona kušati. Tim povodom, rekao Enes, dopao mi se ovaj hadis, te sam rekao sinu, zapiši ga, i on ga je zapisao. To je bio taj hadis koga ovdje ne navodi, samo ga spominje pod brojem 14, ja sam ga sad naveo. Samo se jedan dio toga, znači, odnosi na ovo izostanak iz džemata zbog opravdanog razloga. Ali kako opravdano? Onda traži, klanjaj nam tu, pa da mogu oni tu da klanjaju, na primjer, džuma namaz ili neki namaz, pošto su toliko daleko, daleko, jer ne mogu toliko da dolaze. Dalje, Ebu Hurajra radijallahu anhu rekao je, jednog dana nam je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao, zatim se okrenuo i rekao, čovječe, zar ne znaš lijepo klanjati svoj namaz? Zar klanjač kada klanja ne gleda kako će da klanja? On uistinu klanja za sebe, tako mi je Allah, ja vidim i za sebe kao i ispred sebe. Ovo je od nekih muđiza Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a ne ko što ovi kažu da poznaje gajb i da vidi njihova srca. Takvi su kafiri, jer znamo iz Kur'ana da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne zna gajb. Znamo iz hadisa isto da ne zna gajb. Iz Kur'ana stoji, znači, kad bi znao gajb, ne bi me zadesilo to i to, pa se navode, jel, to i sure, pretkaj tamo, El Araf. Ne bi, znači, daleko bio od dobra, niti bi me pogodilo kakvo zlo, a to se dešavalo. Da je znao, izbjegao bi to, jel. Prema tome, ovi satanisti, ovi sufije, pripisuju neka svojstva Allahova, neka božanska svojstva Muhammedu, sallallahu alejhi ve sellem, i obožavaju ga između ostalog i dovom, a obožavaju svoje šejhove, pa to je još gore, pa smo ih zbog toga protekvirili. Od Delbera ibn Adiba radijallahu anhu da je rekao, promatrao sam kako namaz obavlja Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa sam vidio da su njegovo stajanje u namazu, ruku, stajanje poslije rukua, sežda, sjedenje između dvije sežde, druga sežda, sjedenje poslije predavanja selama i ustajanje nakon selama, skoro isti. Znači, skoro isti, a ne da su isti. Prema tome, to je njegovo viđenje kako ovaj vidio, a mi znamo na ruku u koje dove se spominju i koliko puta se šta kaže, a znamo nekad kad bi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učio, jeli, koje bi sure učio, pa kijam bi bio najduži. Ovo što se tiče farzova, najduži, a ovo što ovaj kaže da su približno iste, to je on tako doživio. A da je identična dužina, nije. I da se treba računati da bude identično, nije. Nije ni to. Jer ima mnogo više dova što se prouče na seždi nego što se mogu proučiti između dvije sežde. Ali to je viđenje ovoga čovjeka otprilike. Taj put koji je gledao i koji je opisao. Dalje od Anesa radijallahu anhu da je rekao, ja se neću libiti da vam klanjam kako sam vidio Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je klanjao. Znači, neće se ustručavati, nego ću klanjati kako je klanjao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Rekao je, Enes je radio nešto što ne vidim da vi radite. On bi se, kada bi digao glavu sa rukua, potpuno ispravio tako da bi neko pomislio da je zaboravio. A
kada bi podigao glavu sa sežde, ostao bi toliko da bi neko pomislio da se zaboravio vratiti na drugu seždu. Znači da se smiri. Ovi prebrzo bi, čim se dignu odmah bi, sa ruku odmah bi se spustili dole, a treba stati tu. Pa između dvije sežde ono da ne kljucne kao ptica, kao kokot. Da ne ide, znači, prebrzo. Što je poznato kod ovih mezhebaša, ovih partijaša, sektaša. Dalje, sljedeći hadis 330. od Džabira radijallahu anhu, da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitan koji namaz je najbolji, odgovorio je u kojem je najduže stajanje. Znači, evo vidimo, i ovo objašnjava da je najduže stajat, jer se tu najviše prouči Kur'ana. Dalje, od Džabira ibn Semure radijallahu anhu, da je rekao, došao nam je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekao, šta vam je? Pa vas vidim da dižete ruke kao da su repovi uznemireni konja. Budite smireni na namazu. Rekao je, zatim je ponovo došao kod nas i našao nas u halkama, pa nas je upitao, šta vam je, pa vas vidim razjedinjeni. Rekao je, zatim nam je ponovo došao i rekao, zašto se ne poredate onako kako se meleki redaju kod svog gospodara. Vidimo kako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dođe i ispravlja. I popravlja ljude. A ne da nikad nikome ništa ne govori. Nego kad vidi da je nešto pogrešno, on to ispravi. Upita ih. I onda oni kažu, rekli smo Allahu poslaniče, kako se oni redaju kod svoga gospodara? Rekao je, oni upotpunjavaju saf po saf, izbijeni su u safu. Znači, tako treba da rade i muslimani, vjernici i vjernice kad klanjaju. Pa ono što bi vidio pogrešno Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, on bi to ispravio. A kad bi neko uradio nešto dobro, on bi to pohvalio. Neke stvari bi i prešutio, zavisno od situacije i vremena i tako dalje. Ima tu dosta faktora. I ja sam navodio, jel, pošto sam detaljno, to me svakako interesuje, znači kako i pokazivati osjećaje, osjećanje na licu, kao što je to činio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, isto tako kada reći, kada prešutjeti, to sve trebamo da učimo, da izučavamo. Jer mi ne možemo to znati, mi moramo, znači, čitati hadise i naučiti to iz primjera Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. U kojim situacijama čovjek treba da se naljuti, žestoko da se to vidi, u situacijama gdje se naljutiti, a neće to pokazati na licu, kada će se nasmijati čovjek, koliko da se nasmije, u kojim situacijama i tako dalje. To treba učiti. Neke stvari dolaze prirodno ili ova prirodna vjera i tako dalje. Ali neke se stvari ne znaju nego putem objave. Moraju se učiti. I to je većina stvari. Dalje, od Džabira radijallahu anhu da je rekao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao zbog neke potrebe. Kad sam se vratio, sustigao sam ga dok je išao. Kutejbe je rekao dok je klanjao, pa sam mu nazvao selam, pokretom mi odvratio. Kada je završio namaz, pozvao me i rekao, ti si malo prije nazvao selam dok sam ja klanjao. On je tada bio okrenut prema istoku. Odvratio mu je na selam, kaže, pokretom glave, kako stoji u drugim predajama ovog hadisa. Nevevi je rekao, ovo se odnosi na nafile gdje se okretao kako je išla jahalica. U ovome imamo dokaz za dozvolu nafile na putovanju, okretanju kako ide jahalica, u čemu, to jeste o čemu nema razilaženja. Ovo je sve isto poznato, jer navodio sam detaljno hadise za sve ove stvari. Znači, spomenuo sam više od 300 strana ove prve knjige. Spomenuo sam, znači, ovaj zadnji put 332. hadis. Pa ću nastaviti kasnije gdje sam stao. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.